Predsjednici opštinskih odbora NDP-a Sokolac i Han Pjesak saopštili su da njihovo kompletno članstvo od danas djeluje u Socijalističkoj partiji Republike Srpske, jer, kako su naveli, nisu zadovoljni načinom rada NDP-a. Ovaj događaj u Banja Luci je bio okidač da opštinski odbor NDP-a u Sokolcu, ne slažući se sa politikom SDS-a i PDP-a u ovoj opštini, istupi cijelo članstvo i pronađe zajednički jezik sa srodnom partijom, a to je Socijalistička partija Petar Đokić. Prije faktički sam i zamrzao rad ove dvije godine, tako da su neki moji članovi već prešli u Socijalističku partiju, imaju neke dvije, neke tri godine, a u razgovori sa ostalim ovim koji su bili meni privrženi i glasali, će znači prijeći i iz Vlasenice, a iz Han Pjeska u Socijalističku partiju. Predsjednik regionalnog odbora Socijalističke partije Republike Srpske Slobodan Pajić istakao je da Socijalistička partija bilježi stalni rast članstva. Jer su prepoznali rad Socijalističke partije i našeg predsjednika Petra Đokića, gdje smo mi jedna umjerena partija koja nema iza sebe nekih skandala, koji nema prljavih poslova, da je stranka čista što se tiče i kriminala i tog političkog djelovanja, da su ljudi radni, vrijedni i da mi kao politička partija stavljamo akcenat na tu socijalnu pravdu, da su ljudi svi jednaki, da vodimo računa o svakom pojedincu našem, to sada ljudi znaju prepoznavati i da je opet ta Socijalistička partija kao neki most između ova dva bloka što se tiče SNSD-a i SDS-a i da zadnje vrijeme mi vodimo takvu politiku pomirenja ta dva bloka i za sve te nezadovoljne ljude otvorili smo vrata u Socijalističkoj partiji. Pajić je naveo da je ovih dana Socijalističkoj partiji pristupila i većina članstva opštinskog odbora NDP-a Istočno Novo Sarajevo.